Na dnevnom redu sednice štaba za vanredne situacije opštine Topola bili su izveštaji o stanju vodosnabdevanja na teritoriji opštine, trenutna situacija u vezi sa virusom COVID-19 i stanje spremnosti i priprema subjekata za nailazeći zimski period. Razmatranjem izveštaja o vodosnabdevanju sa sistema javno-komunalnog stambenog preduzeća Topola konstatovano je da je ono od 6. novembra stabilizovano. Iz izveštaja o epidemiološkoj situaciji izazvanoj virusom COVID-19 vidi se da se počeo od 1. oktobra ove godine beleži preko 150 pregleda u COVID ambulanti Doma zdravlja Sveti Đorđe u Topoli. Povećan je broj pregleda dece sumnjivih na COVID-19 koji se javljaju u dečijem i školskom dispanzeru dnevno preko 50 pregleda. Od 1. oktobra ukupan broj testiranih lica prelazi preko 60 dnevno, od kojih je 30-40% pozitivno. Od 10. novembra broj pregleda u COVID ambulanti pada ispod 100 dnevno, a broj testiranih ispod 30, od toga je 20-30% pozitivno. U periodu od 1. oktobra do 18. novembra ukupno je testirano antigenskim i PCR testom 2020, a pozitivno je 630 osoba. Ukupan broj vakcinisanih lica zaključno sa 18. novembrom ove godine sa dve doze je 6900, dok je sa tri doze vakcinisano 325 osoba. Usvojen je i program rada zimske službe 2021-2022. godine, izmena i dopuna programa rada zimske službe za 2021-2022. godinu javno-komunalnog stambenog preduzeća Topola za zimsko održavanje ulica, opštinskih i nekategorisanih puteva na teritoriji opštine Topola. Sve javne komunalne službe i svi drugi subjekti spremni su za predstojeći zimski period. Svi subjekti angažovani za zimsku službu za održavanje putne infrastrukture raspolažu sa odgovarajućom mehanizacijom, sredstvima i materijalom za nesmetan rad zimske službe. Svi subjekti na teritoriji opštine Topola obavezni su da sve akcije sprovode u neophodnoj saradnji.